Hronični pacijenti u 10 beogradskih opština u posebno označenim apotekama mogu, zahvaljujući elektronskom receptu, da dođu do lekova. Najave su da će početkom naredne godine elektronskim receptom do lekova dolaziti i pacijenti širom Srbije. Direktora apotekarske ustanove Šumadija Aleksandra Damljanića pitamo koje su po njegovom mišljenju prednosti i šta ova procedura znači za pacijente, ali i za apotekarske ustanove i zaposlene u njima. Svakako da je elektronski recept odličan i efikasan, samim tim što štedi vreme pacijente koji je hroničar, ako ne treba ići na kontrolni pregled u primarnu zdravstvenu zaštitu, može online ili pozivom na određeni telefonski broj kod izabranog lekara u odgovarajućoj zdravstvenoj ustanovi, praktično zatražiti izdavanje elektronskih recepata. Sa našim sugrađanima je bilo jasno kako sistem funkcioniše. Prvo, neophodno je da i zdravstvena ustanova i apoteka koja treba da realizuje elektronski recept bude potpuno informatički spremna. Kada to kažem, mislim da mora imati brz protok interneta i mora imati dobre i jake hardverske komponente koje je operativni sistem u kojem funkcioniše, odnosno mora imati moćan softver. Ako pitate kakva je situacija u Aranđelovcu, što se tiče zdravstvenog centra Aranđelovac, ja ću dati sa sebi priliku da u njihovo ime kažem da su potpuno spremni za izdavanje elektronskih recepata. Ako pitate državnu apoteku, apoteke Šumadija, mi smo spremni još pre 6 meseci kada sam ja to upravo i objavio i samo čekamo uputstva dalje Ministarstva zdravlja, jer je praktično ovo pilot projekat u beogradskim opštinama, da se uče svi praktično efikasnosti, mane i nedostaci, ako uopšte postoje u izdavanju elektronskih recepata, i u jednom trenutku, kažu, nakon nove godine primenit će se na celu Srbiju. Kako taj sistem funkcioniše? Praktično, neophodna je institucija elektronskog potpisa i menjanje zakona o elektronskim dokumentima. Kada svi lekari budu deponovani elektronski potpisi, imaće svoje kartice i nekom pacijentu, Marku Markoviću, izdaju elektronske recepte koje praktično se nalaze, kako to vole informatičari, kažu, u elektronskom oblaku ili na serveru Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Pomenuti pacijent Marko Marković, koga smo ovde tako figurativno predstavili, u bilo kojoj apoteci na teritoriji Republike Srbije i u označenim apotekama koji izdaju elektronski recept, može da se pojavi i da se identifikuje na osnovu svoje zdravstvene knjižice, gde će diplomirani farmaceut sa servera skinuti sve neophodne recepte i izdati odgovarajuću terapiju. Svakako, zašto je pilot projekat u početku za hroničare? Kod brojnih hroničnih pacijenata neophodno je i kontrolni pregled iz vremena na vreme, da se uoče sve operativne efikasnosti, mane i nedostaci postojećih sistema koje verovatno su svedene na neki minimum, i zatim će se primeniti u celoj Srbiji. Normalno, papirni recept će ostati u nekom vremenskom periodu i dalje će funkcionisati, tako da ćemo imati elektronske i klasične recepte kakve smo izdavali do sada, dok potpuno sistem ne bude funkcionisao sa elektronskim zdravstvenim kartonima i sa elektronskim zdravstvenim receptima. Zbog čega je to dobro? Elektronski zdravstveni recept je pristupačan svakom lekaru na teritoriji Republike Srbije, koji, ukoliko se, ne daj Bože, nekom hroničaru pogoršalo zdravstveno stanje, nije na teritoriji opštine Aranđelovac, imaće uvid u svu terapiju koju je praktično koristio i sve bolesti od kojih se leči. To je jedna, svakako, čak će videti krvnu grupu i ostale podatke ukoliko se nalaze u zdravstvenom kartonu pomenutog pacijenta. Elektronski recepti takođe moći će da se realizuju na teritoriji cele Republike Srbije u apotekama koje budu imale mogućnost da izdaju lekove na elektronski recept. To su ogromne uštede vremena, ogromne uštede tonera, papira, nečijeg vremena da oštampate elektronske recepte, što govori u prilog tome da će možda pacijentima u početku biti neobično i možda će malo zdravstveni sistem biti sporiji, dok ne bude ovladao svim veštinama izdavanja i propisivanja elektronskog recepta, ali samim tim i primarna zdravstvena zaštita dobija mnogo više i novca i vremena za posvećivanje samom pacijentu, kao i primarna farmaceutska zaštita, gde neće praktično voditi administraciju, nego će voditi dijalog sa pacijentom dok mu realizuje elektronski recept, o nekim interakcijama između lekova, o nekim neželjenim dejstvima, praktično bit će poboljšen kvalitet uz uštedu u zdravstvenom sistemu i primarne zdravstvene i primarne farmaceutske zaštite. I efekat je
bit će ozbiljan efekat, a to će se meriti i uštedama vremena i u poboljšavanju zdravstvenog stanja populacije nakon nekog perioda, pretpostavljam godinu dana, neki odgovarajući period kada se može podvući crte, kada se sve analize mogu praktično izneti.